Opštinska organizacija slijepih i slabovidnih i udruženje oboljelih od PTSP-a iz Gradiške organizovali su akciju podjele paketa pomoći za najugroženije članove. 23 paketa dodijeljena su slijepim i slabovidnim licima. Ovo je rađen projekat prema Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite Vlade Republike Srpske, tako da smo mi uspjeli taj projekat da upravo i napokon da realizujemo. Paket je izuzetno dobre vrijednosti i znači da bi se naše članstvo, to nije neko trajno rješenje, ali jest ipak ono što bi se rekao današnja ova krizna vremena, koliko toliko da se ovo članstvo naše podmiri bar ono što bi se rekao u toku mjeseca, te osnovne namirnice. Gradiško udruženje oboljelih od PTSP-a dodijelilo je 30 prehrambeno-higijenskih paketa vrijednosti 100 konvertibilnih maraka. Ja inače, stiče projekata, prvi put izlazim na projekat i odmah sam uspio proći, a do dana današnje, od kada udruženje radi, konstantno tokom svakog mjeseca dajemo 2 do 3 paketa, zavisnosti od sredstava. Plus što radim pomoći u lijekovima i liječenju svojih članova. Iz opštinske organizacije slijepih i slabovidnih i udruženja oboljelih od PTSP-a navode da broje 105, odnosno 160 članova kojima će i u narednom periodu nastojati što više da pomažu.